Pratite GM Press. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić raspustio je danas Skupštinu Srbije i raspisao parlamentarne izbore za 17. decembar. Poštovani građani Republike Srbije, na osnovu člana 109 stav 1. i 5. Ustava Republike Srbije i člana 21 stav 1. Zakona o predsjedniku Republike, na obrazloženi predlog vlade broj 020/00/1/2023-01 od 30. oktobra 2023. godine, donosim ukaz o raspuštanju Narodne skupštine Republike Srbije. Pod 1. Raspuštam Narodnu skupštinu Republike Srbije, izabranu 3. aprila 2022. godine. Pod 2. Ovaj ukaz stupa na snagu danom objavljivanja u službenom glasniku Republike Srbije. Na osnovu člana 109, stav 6, Ustava Republike Srbije, člana 20, stav 3, Zakona o predsjedniku Republike i člana 59, Zakona o izboru narodnih poslanika, donosim odluku o raspisivanju izbora za narodne poslanike. Pod 1. Raspisujem izbore za narodne poslanike za 17. decembar 2023. godine. Pod 2. Rokovi za vršenje izbornih radnji počinju da teku od dana stupanja na snagu ove odluke. Pod 3. Izbore za narodne poslanike sprovešće organi za sprovođenje izbora na osnovu odredaba Zakona o izboru narodnih poslanika. I 4. Ova odluka stupa na snagu danom objavljivanja u službenom glasniku Republike Srbije. Nešto ranije također danas, predsjednik Skupštine Srbije Vladimir Orlić raspisao je lokalne izbore za 17. decembar, koji će biti održani u 65 gradova i opština, uključujući i Beograd, i tom prilikom pozvao sve građane i političke aktere da uzmu učešće na izborima. Odluka o raspisivanju izbora objavljena je u službenom glasniku, čime su počeli da teku i rokovi za sprovođenje izbornih radnji. Po raspisivanju izbora, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poželeo je građanima srećne izbore i uputio sljedeću poruku. Poštovani građani Republike Srbije, želim vam srećne izbore. Živimo u vremenima koja su teška za ceo svet. U vremenu globalnih izazova, ratova i sukoba. U vremenu u kojem je neophodno da svi budemo ujedinjeni u borbi za očuvanje vitalnih nacionalnih i državnih interesa Republike Srbije. U vremenu u kojem ćemo biti pod brojnim pritiscima, kako zbog našeg odnosa prema Kosovu i Metohiji, tako i zbog drugih regionalnih i svetskih pitanja. Veoma je važno da Srbija sačuva mir, da sačuva stabilnost, ali da sačuva unutrašnju koheziju, pokaže svu demokratičnost i rekao bih da ova kampanja prilika da na civilizovan način predstavimo građanima različite ideje, različite programe, različite politike koje treba da se takmiče, ali koje nikada i ni jednog trenutka neće ugroziti naše vitalne, državne, narodne i nacionalne interese. Želim svim učesnicima u predstojećoj kampanji dobar rezultat u predstavljanju svojih ideja, u predstavljanju svojih političkih ciljeva. Želim im da sve to čine na demokratski i civilizovan način, a za građane Srbije je važno da najbolji pobede, da najbolji programi i najbolje ideje pobede. Uveren sam da i ovim izborima učvršćujemo demokratiju u našoj Srbiji i istovremeno obezbeđujemo siguran put u budućnost našoj deci i našoj zemlji. Živela Srbija, neka su vam srećni izbori.
Prema zakonu o izboru narodnih poslanika, stranke i koalicije izborne liste treba da podnesu Republičkoj izbornoj komisiji na propisanom obrascu i to najkasnije 20 dana pre dana glasanja, u ovom slučaju do 28. novembra. Za podnošenje izbornih lista potrebno je prikupiti 10.000 overenih potpisa građana koji podržavaju listu, dok je za manjinske stranke dovoljno 5.000 potpisa. Na izbornoj listi mora biti najmanje 40% pripadnika manje zastupljenog pola. Povodom raspisivanja lokalnih i parlamentarnih izbora u Srbiji, danas smo pitali naše sugrađane koja su njihova očekivanja. Očekujem pobedu ovoga predsjednika. Vučić će da pobedi 100%, ja znam. Očekujemo sve dobro da pobedi predsjednik. Ja sve najbolje očekujem za Vučića. Jedini predsjednik koji je došao u ovu državu da valja. Valjda će biti bolje. Želim da ne bude nikakvih bezveznih stvari, bespotrebnih, da se jedan put sjedinimo i da se Srbi prvi put sve sjedine. Elektroprivreda Srbije objavila je da će domaćinstva i mali kupci električne energije na garantovanom snabdevanju od danas na sajtu EPS-a moći da koriste novi portal za preuzimanje e-računa i elektronsko plaćanje uvid u račun. Domaćinstva i mali kupci sada će imati brz i jednostavan pristup elektronskom računu odmah po formiranju mesečnog zaduženja pre štampanja i distribucije uobičajenom poštom, navedeno je u saopštenju. Ministar financija Siniša Mali najavio je danas da od sutra počinje isplata uvećanih penzija za 5,5%. Prvi na spisku za isplatu su penzioneri iz kategorije samostalnih delatnosti, a 4. novembra penzije će dobiti svi vojni i poljoprivredni penzioneri, dok 10. novembra počinje isplata penzionerima iz kategorije zaposlenih. Tokom jučerašnje posete opštini Gornji Milanovac, ministar u vladi Republike Srbije zadužen za koordinaciju aktivnosti i mera u oblasti odnosa Republike Srbije sa dijasporom, Đorđe Milićević, u okviru projekta sa ministrom na ti, razgovarao je sa učenicima gimnazije Takovski ustanak. Informativna služba opštinskog odbora Socijalističke partije Srbije Gornji Milanovac izdala je saopštenje. Opštinski odbor Socijalističke partije Srbije u Gornjem Milanovcu juče je posetio ministar u vladi Republike Srbije zadužen za koordinaciju aktivnosti i mera u oblasti odnosa Republike Srbije sa dijasporom, Đorđe Milićević. Ministar je informisao rukovodstvo opštinskog odbora Socijalističke partije Srbije u Gornjem Milanovcu o predstojećim aktivnostima partije vezane za predstojeće parlamentarne izbore zakazane za 17. decembar tekuće godine. Također, rukovodstvo opštinskog odbora Socijalističke partije Srbije izvestilo je druga Milićevića o preduzetim partijskim aktivnostima u proteklom periodu na teritoriji opštine Gornji Milanovac. Crveni krst Gornji Milanovac ovih dana vrši raspodelu paketa socijalne pomoći najugroženijim porodicama sa područja opštine Gornji Milanovac. Raspodela paketa se vrši prema spisku Centra za socijalni rad. U okviru redovnih aktivnosti koje sprovodimo tokom cele godine, trenutno sad nam je raspodela paketa humanitarne pomoći za socijalno ugroženo stanovništvo iz seoskih mesnih zajednica, zato što socijalno ugroženi iz grada su korisnici narodne kuhinje ovde. Paketi sadrže osnovne životne namirnice hrane i ovaj put je opredeljeno 100 paketa, zahvaljujući budžetu jedinice lokalne samouprave koja je opredelila 400.000 dinara za kupovinu namirnica za ove svrhe. Pred novu godinu usledit će još jedna raspodela paketa, nešto drugačijeg sadržaja. Do kraja godine ja se nadam da će biti još jedna raspodela od 145 paketa, s tim što su malo drugačiji od ovih naših paketa. Ima i paket Higijene Plus, to se obezbeđuje preko Crvenog krsta Srbije od Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračke i socijalna pitanja.
Vrednost paketa čija je raspodela u toku je oko 4000 dinara. Do sada su paketi podeljeni najugroženijim porodicama u Brđanima, Lunjevici, Jablanici, Rudničkom kraju, Vraćevšnici i Zagrađu. Predstoji dodela paketa porodicama u Pranjanskom i Takovskom kraju. Svi oni koji smatraju da su u grupi najsiromašnijih i da imaju pravo na dodelu paketa, potrebno je da se jave Centru za socijalni rad. Vladimir Mladenović, redovni profesor Fakulteta tehničkih nauka u Čačku na katedri za informacione tehnologije, pre nekoliko godina dosetio se da studenti umjesto seminarskih radova pišu patentne prijave, prepoznajući značaj intelektualne svojine. U saradnji sa Zavodom za zaštitu intelektualne svojine, inovacijama studenata i profesora Mladenovića, Fakultet tehničkih nauka svrstao se u top 3 što se tiče podnosioca patentnih prijava u Srbiji. Mi smo u našu redovnu nastavu uveli deo koji gde sa studentima proučavamo načine kako se pišu patentne prijave i s obzirom na to mi redovno održavamo kontakte sa Zavodom za intelektualnu svojinu sa kim smo napravili lepu saradnju i koji nam dolazi svake godine u goste da održi jedno predavanje i radionicu o načinu za pisanje patentnih prijava, a studenti kroz to dobijaju razvijaju znanje o intelektualnoj svojini i njenom značaju i kada urade patentnu prijavu, mi posle toga te prijave podnosimo i sve registrovane prijave su na nacionalnom nivou, a svakako se nađu kasnije i u evropskoj bazi patenata. Ovakav način rada koji je profesor Mladenović uveo na Fakultetu tehničkih nauka u Čačku nije do sada pronađen ni na jednoj visokoškolskoj ustanovi kako u Srbiji, tako ni na čitavom Balkanu. Za poslednje 3 godine na fakultetu je bio veliki broj prijava patenata, od kojih je 20 registrovano, a imena studenata su u evropskoj bazi patenata, što znači da postaju vidljiviji za globalno tržište u oblasti visokih tehnologija. Značajno stavljamo fokus na predmete zapravo na oblasti koje su iz informacionih tehnologija, kao što su internet stvari, veštačka inteligencija, sajber bezbednost. I tu sa studentima prvenstveno krenemo da diskutujemo na različite teme, pretražujemo postojeća rešenja i iz njih dolazimo do novih ideja koje mi prvenstveno praktično realizujemo, a onda to pretočimo posle u patentnu prijavu i prijavljujemo kod našeg Zavoda za intelektualnu svojinu. Predavač Saša Zdravković, patentni inženjer u Zavodu za intelektualnu svojinu, istakao je da je cilj današnje radionice o pisanju patentnih prijava da se profesori, saradnici, studenti fakulteta, kao i ostali zaposleni administrativni radnici, edukuju o intelektualnom vlasništvu, postupku zaštite tog vlasništva, da se podigne svest o značaju intelektualne svojine i kako da istraživači dođu do patenta koji je krajnji. Svake godine držimo obuke i predavanje, osnovna predavanje o zaštiti svih prava intelektualne svojine, zatim o zaštiti patenata i malih patenata i radionice pretraživanja patentnih baza. Zašto je to važno za studente i profesore na fakultetima da vode računa o svojoj intelektualnoj svojini, o svemu ono što oni stvaraju, zato što će u budućnosti ili u sadašnjosti neko od njih stvoriti svoju spin-off ili start-up kompaniju u okviru fakulteta, instituta ili ovde naučno-tehnološkog parka u Čačku. Biće im potrebna zaštita svih prava intelektualne svojine, mi ih savjetujemo kako bi to trebali da urade. Imamo i besplatnu uslugu dijagnostike intelektualne svojine, gde dolazimo na teren i savjetujemo bilo gde u Srbiji firme, fakultete, institute koje imaju projekte, razvijaju neke nove sopstvene inovacije, načine na koji mogu da zaštite na nacionalnom i međunarodnom nivou. Studenti pretraživanje baza podataka dolaze u dodir sa svetskom tehnologijom i onim što je aktuelno u svetu, prilikom zapošljavanja imaju dodatnu vrednost i benefite u odnosu na ostale na tržištu rada. Učenjem tih pisanja patentnih prijava, učenjem stvaranja tih proizvoda, učenjem pretraživanja tih patentnih baza, one dolaze u dodir sa svim tim svetskim tehnologijama i mogu da prate trendove u svetu i da razvijaju najnovije tehnologije i da stvaraju dodatnu vrednost i za sebe, i za svoj fakultet, a i za lokalnu sredinu. Patent je pravo kojim se štiti pronalazak iz bilo koje oblasti tehnike i tehnologije u periodu od 20 godina, dok mali patenti, pojašnjava Zdravković, važe 10 godina. Pronalazak koji se može zaštititi patentom je tehničko rešenje u vidu novog ili poboljšanog proizvoda ili postupka. Patenti prevashodno moraju da ispune osnovne uslove koji su propisani zakonom. Prva prepreka je patentibilnost, da nisu izuzeti od patentiranja, to je patentibilnosti. Drugi uslov
i jedan od važnijih je novost pronalaska, da nije objavljeno pre u javnim glasilima, u časopisima, u bilo kojoj dokumentaciji, znači da nisu dostupni javnosti. Sljedeći uslov je inventivni nivo pronalaska, da nije očigledan prosječan stručnjak iz date oblasti i posljednji uslov je da je industrijski primenjiv. Pisanjem patentne prijave studenti uče suštinski ono što im je u budućnosti zaista potrebno u životu, a prvenstveno razvijaju osjećaj šta znači inovacija. Biblioteka Braća Nastasijević duže od jedne decenije svake jeseni organizuje jedinstvenu manifestaciju Dani Nastasijevića. Manifestacija će zvanično biti otvorena sutra u Modernoj galeriji performansom Oratorijum za pticu. Početak programa je u 18 časova. Dani Nastasijevića trajeće do 23. novembra. U 16. finala Kupa Srbije fudbaleri Metalca danas na domaćem terenu igraju sa ekipom Radnički iz Niša. Utakmica počinje u 18 časova, ulaz je slobodan. U četvrtom kolu prve lige Srbije odbojkašice Takovo Zvezda Helios u četvrtak od 17 sati dočekuju ekipu Panonija iz Bačke Palanke. U četvrtak promenljivo oblačno i na severu suvo, a ostalim krajevima mestimično sa kišom ili kratkotrajnim pljuskovima. Vetar slab i umeren, u Košavskom području jak, južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 5 do 10, a najviša dnevna od 17 do 21 stepen. Pratili ste GM Press.